Još jednom ćemo do pala ovog jutra. Gost koleginice Milice Medić jeste direktor osnovne škole Mokro. Pričat ćemo o njihovim aktivnostima. Prije svega, Milici, još jednom poželjeti dobro jutro. Još jedno dobro jutro tebi, Dragana, i svim našim dragim gledaocima. Kako bi pomogli svom sugrađaninu Milošu Božoviću, kojim je potreban novac za nastavak liječenja u Rusiji, učenici osnovne škole Mokro večeras će organizovati jednu lijepu humanitarnu akciju, a više informacije o tome, ali o drugim aktivnostima osnovne škole Mokro, reći će nam naš gost ovog jutra, direktor osnovne škole Mokro, Radmila Veselinović. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN televizije. Dobro jutro, Milice, i dobro jutro gledaocima BN televizije. Evo, kao što sam spomenula, večeras organizujete jednu lijepu humanitarnu akciju. O čemu je riječ i šta su to sve vaši učenici, naravno, zajedno sa vama, kolektivnom osnovne škole Mokro, pripremili za večeras? Da, večeras je humanitarna akcija za pomoć u liječenju našeg sugrađana Miloša Božovića. A mogu da istaknem i da je to dio naših redovnih aktivnosti, jer mi u suštini tako i funkcionišemo. Stalno su prisutne radionice u koje su uključeni svi i zaposleni i učenici i veliki broj roditelja. Pa kako ide praznik žena 8. mart, naši učenici su odlučili da ovaj put tim aktivnostima daju i tu humanu notu i da prihod koji bude sakupljen se usmjeri ka liječenju Miloša Božovića. Evo, učenici su pripremili humanitarni bazar, kao što ste spomenuli, koji je prodajnog karaktera, ali tu je i priredba. Učenici, a i zaposleni su učestvovali u radionicama da bi se spremio materijal za humanitarni bazar i spremili su priredbu kroz dramsko-recitatorsku sekciju naše škole, pa smo odlučili ovaj put to i proširiti i pozvali smo i goste. To je kulturno-umjetničko društvo Romanijska Vrela iz Mokrog, hor srednjoškolskog centra Vasilija Ostroški sa Sokoca i polaznici škole za osnovno muzičko obrazovanje Sokolac i plesni studio MB Dance. Izvinjavam se ako sam nekoga zaboravila, zaista je bogat i raznolik program sa mnogo učesnika. Ivo, koliko je važno da učenici učestvuju u ovakvim programima, a koji su humanitarnog karaktera, i da li su se rado odazvali kao i roditelji da pomognu da se prikupi što više novca za našeg Miloša? Pa sigurno je mnogo važno i kao što već rekoh, mi i funkcionišemo na tom nekom principu jačanja van nastavnih aktivnosti kako bismo učenicima jačali životne vještine, odnosno okrenuli se od tog nekog reprodukovanja znanja ka funkcionalnom učenju, dali im priliku da to što nauče na časovima i primijene i da kasnije budu osposobljeni da to znaju primijeniti i u svakodnevnim situacijama i uopšte u životu. Evo, to je zaista lijepo čuti, a ono što je važno da spomenemo jeste i neke druge aktivnosti vezane za vašu školu, to je upis prvačića, da li još uvijek traje i koliko ove godine očekujete? Pa da, prijava za upis je još uvijek u toku. Ono što možemo, što je izvjesno, je da trenutno u školi je počeo program pripreme pred polazak u školu od 1. marta i trenutno imamo u školi 17 budućih prvaka. Naravno, očekujemo još određen broj koji nije obuhvaćen tim programom da će se prijaviti, jer je prijava u toku. I da li je to porast đaka u odnosu na neke prethodne godine? Pa moram istaći da je to blagi porast i u odnosu na prethodne i u odnosu na prošlu godinu. Ima određen broj đaka je u porastu, što nas zaista raduje, jer mi kao mala škola radujemo sa svakom novom đaku budućem. Upravo tako, zaista je lijepo čuti da se broj prvačića povećava. Evo, za kraj da nam kažete kakvi su planovi za naredni period kada je riječ o vašoj školi, ali o područnim odjeljenjima. Pa za naredni period, evo, trenutno nas očekuje škola u prirodi za učenike 5. razreda, ekskurzije za učenike 8. i 9. razreda. Također, prilikom Vaskrsa ćemo imati određene aktivnosti u vidu opet ovih radionica, neke planirane manifestacije. Mi također imamo odličnu saradnju sa školom iz Srbije, iz Markovca, Velika Plana, pa ne idemo, učestvujemo u njihovim radionicama, oni dolaze kod nas, dovode učenike, zaista lijepa saradnja između kolektiva i sad već i između učenika i naravno između roditelja, koji su nezaobilazan segment uopšte u funkcionisanju i radu škole. Dosta lijepih aktivnosti čeka vaše učenike, ali i čitav kolektiv. Evo, još jednom za kraj da pozovemo naše gledaoce kada i gdje večeras mogu da dođu da učestvuju u ovoj humanitarnoj akciji. Dvorana osnovne škole Mokro u 19 časova, očekujemo vas.
Hvala vam puno što ste bili naš gost ovog jutra i želimo mnogo sreće što se tiče ove humanitarne akcije, ali i u daljem radu. Hvala i vama na pozivu. Hvala vam još jednom. Eto, gledaoci, čuli ste o kakvoj humanitarnoj akciji riječ, mi vam svakako preporučujemo ukoliko ste u prilici da dođete i da pomognete, a mi ovim uključenjem završavamo naše javljanje za ovo jutro.